U protekloj 2016. godini članovi Paraćinskog plivačkog kluba Crnica pokazali su da se trud i napor tokom mnogobrojnih treninga isplatio, pa su na centralnim i državnim prvenstvima postigli odlične rezultate. Na prvenstvima centralne Srbije osvojili smo 40 medalja, na državnim prvenstvima smo osvojili 25 medalja kao klub. Imali smo 9 državnih rekorda. Naši plivači su učestvovali na preko 20 takmičenja. Ukupno osvojili preko 200 medalja prethodne godine, što pokazuje da smo najtrofejniji plivački klub u gradu. Mlade plivače pitali smo koje bi takmičenje izdvojili kao najbitnije u protekloj sezoni. Najteže takmičenje je bilo u Berlinu i u Zrenjaninu. I u Berlinu sam postigla svoje najbolje vreme na 50 leđno i u Zrenjaninu sam postigla najbolje vreme na 50 delfin i 100 kron. Najbolje mi je bilo Kragujevac i Leskovac. Niš, plivala sam 200 prsno, oborila sam svoj lični rekord i bila sam treća na međunarodnom takmičenju. Nema sumnje da će naporni vežbanjem članovi plivačkog kluba Crnica i ove godine dostići nove rekorde, a ono najbitnije što ih čeka u 2017. godini jeste učešće na evropskom prvenstvu.